بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من استنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين، رضوان الله تعالى علينا وعليهم أجمعين. ثم ما بعد، hvala Allahu onako kako to njemu priliči. On je subhanahu wa ta'ala onakav kako je samoga sebe nahvalio i opisao. On ima uzvišena svojstva i prelijepa imena. Hvala mu na svim blagodatima kojima nas je počastio. I neka su najljepši salavati i salami Rasulullah Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu porodicu, ashabe, sve sestrenike do sudnjeg dana, amin ja rabbal alamin. Nakon toga, braćo moje draga, cijene sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hvala Allahu uzvišenom koji nas je počastio večerašnjom atmosferom i ovim ni'metom i počasti. Hvala mu koji nam je darovao ovu pobjedu. Ja vas ispred islamske zajednice u Srbiji, odnosno muftijstva sandžačkog sektora za davu, najsrdačnije selam i izražavam dobrodošlicu našem uvaženom doktoru Hadisa i alimu Safetu efendi Kuduzoviću. Zaista je ova večerašnja noć dokaz da je prijestoljnica Sandžaka Novi Pazar najislamski grad u Evropi i nema sumnje da je ovaj naš sandžački narod, bošnjački narod ovdje, narod koji otvara srca istini i koji želi da zadovolji svoga gospodara. A također, nema sumnje da je sandžački narod, bošnjaci mi ovdje, sa našom islamskom, dakle, zajednicom, patronoša slobode i da smo mi ti koji nalazimo kopče i veze sa svim onima koji govore samo za Allahu subhanahu wa ta'ala hada u skladu sa Kur'anom i sunnetom Rasulullah Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Sve ovo nagovještava da mi inša Allahu ta'ala zaslužujemo pobjedu i na lokalnom nivou ovdje, na nivou naše domovine Sandžaka, i na nivou umeta, inša Allahu ta'ala. I zbog toga su ovo, inša Allahu ta'ala, mubeširati i vjesniti pobjede koje će Allah subhanahu wa ta'ala u umetu dati. I ovo je dokaz da Allah uzdiže one ljude i one grupacije koji uzdignu njegovu knjigu. Kao kaže poslanik alaihi sallatu wasalam, inna Allaha yarfa'u bi hadzal kitabi aqwaman wa yadh'u bihi akharin. Zaista Allah uzdiže ovom knjigom jedne narode, a druge ponižava, uzdiže one koji uzdignu njegovu vjeru, a ponižava one koji ponize njegovu vjeru. U tom smislu, ja sada pozivam doktora Safeta Kuduzovića da nam se obrati. Šeheh Buju. Inna alhamdulillahi ta'ala nahmaduhu. ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد، ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، ja se večeras zahvaljujem cijenjenom skupu koji su se odazvali da se večeras zajednički družimo, a prije toga se zahvaljujem muftijstvu sandžačkom na čelu sa muftijom Muamerom efendijom Zokorlićem. Također zahvaljujem se imamu ove lijepe džamije i džematskom odboru koji su mi dali priliku da vam se obratim, a isto tako i našem bratu Hafizu Abdurrahmanu, koji je znači ponajviše truda uložio oko ove organizacije, i molim stvoritelja tebarek tala da nas ovako sastavi u džennetu.
a strpite se malo, zbili smo se ovdje, što nam bude tješnje u džamiji, u džennetu će biti prostranije ako Bog da. Draga moja braćo i poštovane sestre, čovjek živjeći na ovome svijetu često sebe upita kuda nakon ove smrti. Šta to čovjeka čeka nakon njegove smrti i gdje će završiti? Ljudi se za ovaj život pripremaju i rade, ulažu mnogo toga, a ovaj život nije život. Mi živimo mrtvim životom. Kako god da lijepo živjeli. Jer uzvišeni Allah azza wa jalla u Kur'anu ahiret naziva životom. Pa kaže, navodeći riječi nevjernika, da će kazati ja lejteni kad demtu li hajati, kamo sreće da sam se pripremio za život. Misli za ahiret. A dunjaluk, ovaj svijet, uzvišeni Allah naziva nečim drugim. Pa kaže u suri Al-An'am, وَمَا الْحَيَاتُ الدُّنْيَا إِلَّا لَعِبٌ وَلَهُ وَلَدَّارُ الْآخِرَةُ خَيْرٌ إِنْ لَذِنَ يَتَّكُونَ أَفَلَا تَعْقِلُونَ. Ovaj dunjaluk nije ništa do igra i zabava. Ahiret je bolje onima koji vjeruju, koji su bogobojazni. A u suri Al-Ankebut kaže وَمَا هَذِهِ الْحَيَاتُ الدُّنْيَا إِلَّا لَهُنْ وَلَعِبٌ وَإِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانِ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ. Kaže, ovaj dunjaluk nije ništa drugo do zabava igra. Sličan ajet prethodom. Ali ahiretski život, to je pravi život. Pa je nazvao uzvišeni Allah ahiret pravim životom. I ko uspije na ahiretu, uspio je svugdje. A ko ne uspije na ahiretu, nije nigdje uspio. Taman ovdje živio najljepšim životom. Jer je ovaj život kraći od toga da se govori o njegovoj dužini. Pa je pravi uspjeh, najveći uspjeh, veliki uspjeh, ahiretski uspjeh. Uspio je onaj ko pokori se svome stvoritelju i drži se njegovih naredbi i klone se njegovih zabrana. I ko uđe u džennet. فَمَنْ زُحْزِهَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَكَدْ فَازْ وَمَا الْحَيَاتُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ. Ako se sačuva vatre džehennemske i bude uveden u džennet, on je uspio pravim uspjehom. A dunjalučki život je samo varljivo naslađivanje. Opet uzvišeni Allah ponavlja šta je dunjaluk. Varljivo naslađivanje. Naslađuje se čovjek, ali to je varljivo, to je prolazno. A sve što je prolazno, nije vrijedno. Vrijedno je ono što je vječno. Vrijedno je ono za što je uzvišeni Allah rekao da je jedno mjesto koje zauzima bić u džennetu vrijednije od dunjaluka i svega što je na dunjaluku. A u drugoj predaji gdje koplje se ubada, da je vrijednije od cijelog svijeta. E to je pravi uspjeh. To je život zbog koga vjernici žive. Da nije dženneta, vjerujem da bi mnogi od nas poželjeli sutra da odu s ovoga svijeta. Jer samo gledamo bol i tugu. Muke i nedaće. Patnje i nepravdu koja se sprovodi na zemlji. Ali ima jedan cilj koji je uzvišeniji od toga, pa valja iskoristiti, znači ovo sredstvo do njega, a to je ovaj život. Džennet koji je obećan vjernicima, koji je obećan bogobojaznima. Džennet u koga će ljudi ulaziti u skupinama. Ulazit će u njega neki bez polaganja računa. Ući će neki u džennet da ga niko ništa ne pita. Kapije ti otvorene i samo nakon mahšara ideš direktno u džennet, niko te ne pita. Robe, šta si radio, gdje si bio, koliko si zaradio, koliko si potrošio, kapije otvorene i ti ulaziš u džennet, kao u svoju kuću. Kaže Ibn Abbas u hadisu koga bilježe Buhari i Muslim da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ući će od moga ummeta, ja ću citirati ajete na bosanskom jeziku, zbog vremena, da što više materije možemo kazati, jer ako budemo citirali na arapskom, izgubit ćemo puno vremena.
A kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, iz moga ummeta će ući 70.000 ljudi bez polaganja računa. Nemaju obračuna i nemaju kazne, direktno idu u džennet. 70.000 ljudi. Ja vjerujem da će mnogi od vas sada kazati u redu. 70.000 ljudi, a sahaba je bilo 124.000, nema mene nigdje tu. Znači, to, taj hadis ne vrijedi za mene. To je vrijedilo tamo za nekoga iz prvih stoljeća. Ja sam od tog hadisa, znači, ovaj udaljen najvećom daljinom. Gdje su ashabi, gdje su tabini? Gdje? Kažemo, nije tako. Nije tako. Došlo je u drugom hadisu. Koga bilježi imam Tirmizi, imam Ahmed, od Ebu Umame el-Bahilija. Ebu Umame el-Bahilija, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ući će 70.000 iz moga umeta u džennet bez polaganja računa, sa svakom hiljadom 70.000. Pa to više nije 70.000, nego je to skoro 5 miliona. 4 miliona i 900. I opet se pojavi neko iz mase i kaže, opet mene nema tu. Ne vrijedi. Ashabi, tabini, šehidi, dobri ljudi, pobožnjaci koji su umirali na seždama i plakali. Šta je 4,5 miliona? To je jedna generacija da se muslimana smijene, nema mene tu. Kažemo, imate tu, ne sikiraj se. Imamo drugi hadis, kod imama Ahmeda, u njegovom usledu, od Ebu Bekra radijallahu talanu, za koga je šejh Albani rekao da je vjerodostojan, kaže, tražio sam od moga, nakon što je spomenuo 70.000, tražio sam od moga gospodara da mi taj broj poveća, da mi ga umnoži. Kaže, pa mi je dao sa svakim čovjekom 70.000. Pa to sad bude 70.000 puta 70.000, matematičari, to je njihov posao. Neka računaju, to su milijarde. Možda će neko kazati, jeste milijarde, doduše tako je, ali opet kada se vratimo na bogobojazne, dobre učenjake, hadžijene, bojim se da ja ne mogu biti, kažemo, možeš biti, to je skupo. U istom hadisu, koga bilježi imam Tirmizi, od Ebu Umame el-Bahilija i imam Ahmed, kaže poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, nakon toga kaže, i tri pregršti od pregršti moga gospodara. Ući će, znači, 70.000, sa svakim čovjekom 70.000 i još povrh svega toga tri pregršti će uzvišeni Allah zagrabiti od ljudi i uvesti u džennet bez polaganja računa. A kolike su njegove pregršti, Allahu ekber, Allah je najveći, to prevazilazi ovu cifru kada bi kazali stotinama, a možda hiljadama puta, možda ne bismo pogriješili. Ali ne znamo koliko je to. To je toliko da svako ko se trudi imaš mogućnost da uđeš u džennet bez polaganja računa. E, to je najveći uspjeh. To je najveći uspjeh za čovjeka mu'mina. I tome se uspjehu raduje. I za taj uspjeh živi. U protivnom, ovo će sve proći. Ništa čovjek sa sobom ponijeti neće. Pogledajte, živi bili zadnjeg čovjeka koji će ući u džennet. Opisao nam je poslanik, sa osvrame, zadnjeg čovjeka koji će ući u džennet. Kaže, to je čovjek koji će ići, pa posrne, pa se digne, pa ga vatra s jedne strane opeče, pa se digne, pa s druge ga strane opeče, i tako dok ne pređe preko sirata. Kada se okrene nazad i pogleda, kaže će hvala Allahu koji mi je dao ono što nije dao ni prvima ni posljednjima. On misli da niko na zemlji nije veću blagoda dobio od njega, ni od poslanika, ni vjerovjesnika, ni ljudi, ni džina, ni meleka, ni nikoga. On je najviše dobio. Spasio se vatre. Iziće iz džahennema. Kada iziđe iz džahennema, Allah će dati da tu ispred njega nikne jedno lijepo drvo i pored njega jedan izvor. Pa će kazati, Allahu dragi, kaže, približi me, kaže, ome drvetu i ome izvoru, da jedem plodove tog drveta i da pijem tu pitku vodu. Pa mu kaže uzvišeni Allah, robe moj, ako ti to priuštim i ako ti to dam, obećaješ li mi da nećeš ništa više nakon toga tražiti? Kaže, obećajem gospodar, ništa više, samo to. Pa je prišao tom drvetu, jeo plodove, pio vodu. Međutim, malo u daljini, tamo dalje nikne još ljepše drvo i ljepši izvor. Pa kaže, gospodaru moj, kaže, približi me, kaže, onome drvetu. Da jedem njegove plodove i da pijem tu još ljepšu, slađu vodu. Pa kaže, robe, jesi li mi dao ugovor? Jesi li mi obećao da nećeš ništa više tražiti? Kaže, jesam gospodaru, ali možeš li me, približi me tom. Pa ga je uzvišeno približio. Kad ga je približio tom drvetu,
Kaže, daješ li mi ugovor da nećeš ništa? Kaže, ništa, završeno, gospodaru, ništa više tražiti neću. Samo što je tu približio se, nakon nekoliko tamo još ljepše drvo, još ljepši izvor, treće drvo. Pa je nakon vremena, kaže, gospodaru, približi me tom trećem drvetu. Kaže, jesi li mi dao ugovor da nećeš tražiti? Jesam, gospodaru, kaže, ali ne mogu se strpiti na tvojim blagodatima. Kaže, hoćeš li još nešto tražiti nakon toga? Kaže, ništa, to i ništa više. Krajnje obećanje, neću ništa tražiti. Pa će ga približiti do tog trećeg drveta, ali kada je došao do trećeg drveta, čuje glasove stanovnika dženneta. Čuje šta je u džennetu. Pa će kazati, gospodaru moj, kaže, uvedi me, kaže, u džennet. Pa će ga uzviše na ovo u džennet. Kaže, robe moj, šta bi volio da imaš u džennetu? Jesi li, kaže, zadovoljan da imaš dunjaluk, ovako došlo u hadisu Ibnu Mes'uda kod muslima u Sahihu. Kaže, jesi li zadovoljan da imaš dunjaluk i još toliko, sve tvoje. Znači, čovjek koji je u džennetu, kada bismo smjeli kazati, a ne smijemo reći, miskin. On ima, znači, dva puta koliko dunjaluk. Pa mu kaže ovaj rob, kad je to čuo, kaže, gospodaru moj, kaže, zar se ismijavaš sa mnom? Zar se ismijavaš sa mnom? A kaže ti, gospodar svjetova? Pa se uzvišeni Allah nasmijao i kaže, ne izigravam se ja s tobom, nego sam ja, kaže, svemoćan. Nego sam ja svemoćan. U drugoj se predaji kaže da je ovaj čovjek rekao, približi me, Allahu dragi, približi me, uvedi me u džennet. Kaže, ma agdereke jebne Adem, kaže, kako si samo prevarant, o sinu Ademo. Tako mu uzvišeni Allah rekao. Jesi, kaže, prevarant. Rekao si da nećeš ništa tražiti, sad na kraju tražiš da uđeš u džennet. Pa kad uđe u džennet, kaže, šta bi, robe moj? Kaže, gospodaru moj, ja bih to i to. Kaže, šta bi još? Kaže, ja bih to i to. Govori šta bi. Pa je govorio šta bi, dok se nije umorio, više nema, gotovo. Što mislite da vama neko kaže, reci šta bi? Da nam je samo sekunda da kažeš milijarda. Samo da kažeš milijarda. I samo mi sekundu daj i ja ću riješiti problem mojih 10 mojih potomaka koji dolaze generacije. Sve će biti riješenog problema, ali tako? Kaže, robe, traži, pa će traži. Dobro, kaže, ima li još nešto? Zamislite, braćo, dozvoljeno mu da traži šta želi, traži koliko hoće. Kaže mu uzvišeni Allah, dobro, ima li još nešto? Kaže, nema, to je to. A onda mu kaže uzvišeni Allah, a kaže, zar ne bi to i to? Pa ga podsjeća. A zar ne bi to i to? A zar ne bi to i to? Kaže, bi, gospodaru, bi i to, bi i to. Kada je to sve, kaže mu uzvišeni Allah, to sve debi pripada i 10 puta toliko. To je čovjek koji ima najniži stepen u džennetu. Zamislite. Milosti našeg gospodara, te barake o teala, zbog čega nas je stvorio? Stvorio je ljude zbog dženneta. Ima predaja kod imama Buharije u Sahihu i kod muslima da će uzvišeni Allah kad uvede ljude u džennet. Nemojte misliti ovaj da će vam neko praviti gužvu po džennetu. Imate predaju kod Buharije i muslima da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao kada uzvišeni Allah uvede ljude u džennet ostaće predjeli u džennetu nenaseljeni. Svako uzeo koliko hoće. Ima u džennetu predjela, Allah zna koliko, samo Allah zna, nema nikoga. Pa će stvoriti stvorenja koja nikada prije toga nisu postojala i uvesti u džennet. Nova stvorenja ne postoje, nisu prije postojala i samo da se popuni šta? Džennet. Pa zato je nas je uzvišen Allah stvorio za džennet, a nije za džehennem. Ko želi da bude gorivo džehennemsko, bujru mu. Mi ne želimo. Jel' tako? Jednoglasno. Ne želimo. Molimo Allah da nas uvede u džennet. Došlo je u predanju kod muslima da je Musa alejhiselam upitao Allaha, kaže, gospodaru moj, kaže, šta pripada najnižem čovjeku koji je u džennetu? Kaže da će uzvišeni Allah rekao da će reći tom čovjeku, kaže, jesi li zadovoljan, čovjek ušao, kaže, jesi li zadovoljan da tebi, kaže, bude koliko je imao najbogatiji čovjek koji je bio na zemlji? Kaže, jesam, gospodar moj. Zadovoljan sam. Ako imam toliko, kaže, zadovoljan sam. Kaže, tebi pripada toliko, i još toliko, i još toliko, i još toliko, i još toliko.
Znači četiri, ona jedan, pet puta, kao najbogatiji čovjek koji je bio na zemlji. Kada je to čuo, kaže, radit, ja rabbi radit. To je čovjekova žurba. Kaže, jesam zadovoljan sam gospodar, to ništa mi više ne treba. Kaže, tebi pripada to i još 10 puta toliko. Kaže, zadovoljan sam gospodaru, zadovoljan, opet žuri. Zadovoljan sam, ništa mi drugo ne treba. Kaže, i tebi, kaže, pripada sve što, kaže, oči požele i duša bude htjela. Sve što možeš zamisliti da ti na um padne, to ti pripada. Pa kada je to čuo Musa, ali sam kaže, dobro gospodaru, ako je to kaže najniži čovjek u džennetu, što onda pripada ljudima koji imaju najveće stepene? E, kaže Musa, to su, kaže, moji odabrani robovi. Garestu kerametehum bijedi. Kaže, ja sam njihovu blagodat svojom rukom zasadio. Allah uzvišeni je stvorio džennet i džehennem sve sa kun fejekun. Budi, ono biva. Ali nagradu u džennetu najvećim stepenima nije stvorio sa riječi budi, nego je svojom plemenitom rukom stvoritelj, a mi ne znamo kakva je ta ruka, svojom rukom zasadio nagradu tim rukom. Što mislite kakva je to nagrada? Takva nagrada znači čeka Allahove robove koji su mu pokorni. U džennetu Firdeusu čiji je krov arš Allahov. Najveće Allahovo stvorenje koje postoji na zemlji je arš Allahov prijestol. To je krov Firdeusa. A odatle izviru džennetske četiri rijeke. Kako je došlo u hadisu kod imama Ahmeda od Ubade ibn Samita i drugi, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da odatle izviru četiri džennetske rijeke. Koje rijeke nije spomenuto u tom hadisu, nego je to došlo u hadisu Ebu Hurere kod Muslima u Sahihu, kada je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem da su četiri džennetske rijeke, pa je rekao Sejhan, Džejhan, Eufrat i Nil. El Furat i Nil. To su četiri džennetske rijeke. Ove četiri rijeke izviru iz dženneta. Tako nam je rekao Muhammed ibn Abdillah sallallahu ala rasulillah. Kako? Ne znam. Kad te neko pita odakle je došla rijek Nil, Eufrat, kažeš iz dženneta. Kako? Samo Allaha mi iz dženneta i nije odakle drugo. Jer je tako rekao onaj koji ne govori po svojim protivima. Naš poslanik sallallahu ala sallam. Pa su to blagodati znači koje je uzvišeni Allah te barak htjela dao ljudima. Kaže poslanik sallallahu alaihi ve selleme da su, kaže, da ljudi, da su stepeni u džennetu kao između nebesa i zemlje udaljeni. Kao što su nebesa gore negdje udaljena, tako su i stepeni, znači, u džennetu, jedni iza drugi udaljeni, tako da je prostranstvo džennetsko, znači, razumu, znači, nedokučivo. Kada jednoga dana poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao ashabima, kaže, u džennetu imaju, kaže, stepeni. Da ih, kaže, oni iz donji stepeni vide one gornje kao sjajne zvijezde što mi vidimo. Pa su odmah neki od asaba što su tu sjedili, kaže, Allaho poslanici, kaže, to su, kaže, poslanici, vjerovjesnici, kaže, nije to za nas, daj nešto što je za nas. Kaže poslanik, bela, riđalun amenu billahi, osaddekul mursalin, kaže, ne. Kaže, to su ljudi, vjernici, mu'mini, koji su, kaže, povjerovali u Allaha, kaže, i u njegove poslanike. Ti stepeni za koje se ashabi povjerovali, samo pripadaju kome? Poslanicima i vjerovjesnicima. Kaže poslanik, sa osrame, da u džennetu ima jedno drvo koje se zove tuba, da konjanik jaše ispod njega 100 godina da ga ne može prevaliti. 100 godina ispod njegovog hlada i ne može ga preći. Kada biste to pretvorili u nekakvu našu dimenziju, to bi bilo kao dunjaluk 10 puta. To je samo jedno drvo u džennetu. A nema drveta u džennetu, a da njegovo stablo nije od zlata. Tako je došlo u hadisu kod Tirmizije od Ebu Hurajre. Kaže poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, ma min šeđeretin fil dženneti illa wasaquha min zahab. Nema ni jednog drveta u džennetu, a da njegovo stablo nije od zlata. Šta mislite? To je jedno znači od dženevskih blagodati koje čovjek ima i kolika su to bogatstva i kakva je to ljepota koju čovjek ima, znači, u džennetu. I došlo je u hadisu da će čovjek u džennetu kazati da će mu uzvišeni Allah dati sve što želi. Pa će kazati, gospodaru, kaže, ja bi da orem i da sijem.
u džennetu. Tako došlo kod Buhari u Sahihu. Kaže, ja bi dorem i da sijem. Pa će mu uzvišeni Allah kažete, robe moj, kaže, zar ti nisam dao sve što ti treba? Sve si dobio. Kaže, ali ja, gospodar, ja volim da orem, da sijem. Pa kaže, dunek jebne Adem, majuš piroke šeji. Kaže, ništa ti ne liči sine Ademovu. Kaže, ništa te zasititi ne može. Je tako? Stomak se gladan može zasititi, lahko. Ali oči gladne nikada. Oči gladne na hran trebaš nikada. Pa će mu dati uzvišeni Allah da dok posije, u istom momentu to narastu brda. Tu su plodovi odma istog momenta. A to je bio jedan pustinjak pored poslanika, sa osam je sjedio, kaže, Allah poslaniče, kaže, to mora da je neki muhađir ili ensarija, oni vole, kaže, da siju. Mi, kaže, pustinjaci, to ne radimo. Pa se poslanik, sa osam je nasmio, tako da se vidjeli njegovi zubi, kako se osmijehnuo, od tih riječi. Ali pogledajte čovjeka, u džennetu traži šta da sije. Stoga je neispravno je porediti džennet, jer u džennetu ima mala ajnun ra'at, wala uzunun semijat, wala khatara ala kalbi bešar. Ono što oko nije vidjelo, ni uho čulo, niti možeš zamisliti. To je u džennetu. I zato kada jedne prilike jedan od ashaba je dovio, kaže Allahu dragi, molim te, kaže učini mi, kaže dvorac u džennetu, s desne strane dženneta počeo psiva dvorac, pa ga njegov babo ashabu korio, kaže sine, mani se toga bolo. Dovi, kaže Allahu da te uvede u džennet. Jer tebi kada bi neko rekao opiši sebi šta želiš u džennetu tim razumom što imaš sada. I ti sebi opisao i opisivao do sudnjeg dana. Ne bi nikad prestao. Kada bi ušao u džennet, ti bi bio najsiromašniji čovjek u džennetu. Ništa nemaš. Jer je džennet nešto posebno. Kakva je to nagrada od uzvišenog i kakav je to stimulans od Allaha vjernicima da se drže njegovih znači propisa i da ne skreću ni lijevo ni desno. Došlo je u hadisu Džabira da poslanik kod Tirmizije, ma hadis koji ima dobar lanac prenosilaca, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao kada čovjek kaže subhanallahi wa bihamdihi, kaže zasadi mu se palma u džennet. Subhanallahi bihamdi, palma u džennetu. A palma deblo je od čega? Od zlata. Možeš zamisliti sa riječima subhanallahi bihamdi, šta si ti dobio u džennetu? Pa mjesto kada sjediš kod doktora, čekaš da dolaziš na red, nemoj sjediti samo gledati u jednu tačku, ovako, staneš i gledaš ko ulazi i svakome pregovaraš komplimente, dijeliš po ulici kad voziš auto od jednog s kraja grada na kraj, cijeli zoološki vrt spomeneš. Nego subhanallahi bihamdihi, subhanallahi l'azim, subhanallahi bihamdihi, subhanallahi l'azim. Bilo gdje da si, u bilo kakvoj situaciji, izgovoriš te riječi, imaš palmu u džennetu. Šta mislite da neko od vas ljeti sjedi u svojoj bašti, ljetnoj sjedi na balkonu, ispred njega njegova livada, 10 dunuma zemlje, i kad god kaže subhanallahi bihamdihi, ono izraste šljiva. Izraste šljiva za pekmez, ne za rakiju. Znači, pošto to ljudi zloupotrebljavaju, Allahove blagodati. Ti kažeš, subhanallahi obihamdi, izraste šljiva. Ti bi sabah dočekao tu. Tako? Zamislite kada čovjek dođe i kaže, subhanallahi obihamdihi, kolika je, znači, nagrada za i da dobije, znači, da dobije drvo. Znači, jednom, subhanallahi obihamdihi, subhanallahi l'azim, jednostavno na jeziku, teško na vagi, velika nagrada. I ostale nagrade koje su čovjeku pripremljene u džennetu, znači koje ne može čovjekov razum nikako pojmiti. Hurika u džennetu, jedna, od džennetskih žena, vidi se bjelina njene potkoljenice iza 70 džilbaba. Imaš 70 ogrtača i vidiš kroz ti 70 ogrtača bjelinu njene potkoljenice. A to ti je džennetska žena. I nagrade, znači, koje su, zato je jedna, kada su jednoj ženi kazali, kaže, ona je čula kako čovjek ima u džennetu, ima žena, imat će puno žena, jeli? Pa došla, kaže, ona jednom šehu došla, kaže, jel to kaže tačno, kaže da će čovjek imati u džennetu više, jel tako, više žena? Pa kaže, jeste, tako je.
imat će više žena, hurike i tako dalje. Pa je okrenula se i dovela, kaže, Allahu dragi, uvedi ga u džehennem, muža. Allahu kaže, uvedi ga u džehennem, jel, radi, da samo nema koga, da nema više žena, jel. Pa je džennet velika Allahova, znači roba, pripremljena za vjernike. I zato se, braćo, valja truditi za džennet. Sama želja za ulazak u džennet nije dovoljna. I danas su mnogi muslimani upali u taj problem i taj belaj da smatraju time što požele džennet i što smatra da mu je srce čisto da može u džennet. Nije tako. Mora čovjek raditi, mora se truditi za taj džennet. A džennet nije nagrada za ono što si činio, jer ti nikada svojim djelima ne možeš zaraditi džennet. Kada bi se prepolovio na dvije polovine radeći, jezik ti otpao od zikra, ne možeš da služi džennet. To nikada. Ako to nije mogao poslanik sa osreme, ne možemo ni mi definitivno. Ali se čovjek trudi pa da mu se Allah smiluje i da ga uvede u džennet. U protivnom svojim djelima nikada. Pa bih ja spomenuo večeras nekoliko dijela koja čovjeka uvode u džennet. I to je cilj od moga predavanja. Cilj mi je da večeras poučimo se nečemu što možemo raditi i praktikovati i da zbog toga zaradimo džennet. A iako je lijepo pričati o džennetu i džennetskim ljepotama, to je odlično. Ali kažemo, još ljepše od toga je da pričamo onome što možemo raditi da dođemo do tog dženneta. Jer je to je znači ovaj suština onoga što se traži od nas, a to je rad. Pa ćemo spomenuti nekoliko stvari koje čovjeka uvode u džennet. Prvo, ko uradi 5 stvari u jednom danu, on će biti stanovnika dženneta. 5 stvari u jednom danu. Zabilježio imam Ibn Hibban i također imam Ahmed od Ebu Sejd al-Hudrija, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Khamsun men amilahunna fi yawmin katabahu Allahu min ahli al-dženne." 5 stvari ko uradi u jednom danu, Allah će ga svrstati, zapisaće ga među stanovnike dženneta. Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Ko posjeti bolesnika, ko bude pratio dženazu, ko bude postio, ko ode na džumu i ko oslobodi roba." 5 stvari u jednom danu, znači ko uradi. Imamo osloboditi roba, a otići na džumu, postiti taj dan, klanjati dženazu i obići bolesnika. 5 stvari koji uradi u jednom danu, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ući u džennet. Jer su ovo stvari, znači, tiču se i međuljudski odnosa u društvu, ovaj prava brata muslimana je nakon njegove smrti za vrijeme života, prava Allahova od odlaska na džumu i posta i oslobađanje robova opet, znači, objedinio je jednu posebnu cjelinu. Za odlazak na džumu, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu, koga bilježi imam Hakim i bilježi ga Ibn Huzejme u svome sahihu, od Ebu Musa el-Ešarija, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže ovako: ljudi koji su išli petkom na džumu, doći na sudnji dan, Allah će na sudnjem danu, kaže, poslati dane onakve kakve jesu. A poslaće džumu da je ukrašena, posebna, lijepa džuma, dan. Kaže, ljudi koji su bili, od onih koji su petkom išli u džamiju, kaže, okupit će se oko džume. I ona će im biti vodilja i ona će im osvjetljavati. Kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, prolazit će kroz brda kafura. Kafur je poznat miris koji se koristi i za žive i za mrtve. Lijep miris. Znači, medice sa njim može namirisati, a može i živi. Prolazit će kroz brda kafura, kaže, janzuru ilaihim thaqalani la yatrukun, kaže, u njih će gledati ljudi i džini i neće obarat svoje, znači, ukočeni pogledi svih ljudi i džina i gledaju u njih, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, njihov miris je kao miris miska, njihova boja bijeli su poput snijega, kaže, ući će, kaže, tako u džennet, ovaj, neće se niko sa njima miješati osim jedne skupine, illa al-muezzinun muhtasibun, osim, kaže, muezina koji su učili ezan i nisu za to uzimali naknadu. Ljudi koji su bili petkom išli na džumu, ulazit će u džennet i ljudi i džini ukočenih pogleda i gledaju i kažu, Allahu dragi, ko su ovi ljudi? Dok ne uđu u džennet. To je džuma. Šta mislite? Ali džuma nije dovoljno, pa ste. Onaj ko klanja samo džumu u sedmici,
on je musliman 1 kroz 35. Jel u redu? Treba klanjati koliko namaza? 35 sedmično. Klanja samo džumu, toliko imaš od islama. Jeste, džuma je bitna, a nije dovoljna. Mora uz džumu biti, mora biti drugi namaz. Pa ovih pet stvari ko uradi u jednom danu, on će biti šta? Stanovnik dženneta, jeste. Imamo drugu stvar koju uradi, a to je odlika da čovjek prouči ezan kada je negdje na otvorenom prostoru. To se nama svima dešava. Svi mi putujemo, svi mi negdje radimo po livadama, nađemo se na izletu, negdje smo vani na nekakvom otvorenom prostoru, da ne kažem na brisanom prostoru, jer to je opasna izreka, to se može lahko zloupotrebiti, ali tako ti vojni izrazi, oni su opasni. Otvoreni prostor i čovjek prouči ezan. Došlo je u hadisu, koga bilježi? Imam Nesai, i bilježi ga imam Ebu Davud, i bilježi ga imam Ahmed. Od Ukbeta ibn Amira, el Džuhenija, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Ya'jabu rabbuka min ra'i ganamin fi ra'si shadhiyatin bi jabal." Kaže Allah se čudi. Pazite dobro. Allah se čudi pastiru koji prouči, koji čuva stado, pa yu'adhinu wa yuqimu as-salah wa yusalli, kaže prouči ezan na vrh brda. Ali to je brdo koje ima na sebi jedno malo brdašce. To je najveća uzvišica, znači, zato se i grade munare velike radi ezana, je li tako? Tu prouči ezan, kaže, i klanja. I onda uzvišeni Allah kaže: "Unzuru ila abdi hada yuqimu salavu yusalli yakhafu minni kad gafartu li abdi wa adkhaltuhu al-jannah." Kaže, ovaj moj rob je, kaže, proučio ezan i proučio je i kamet, kaže, i klanja, uspostavio je namaz, kaže, mene se boji, kaže, ja sam ome robo prostio ovo u džennet. Iz toga čovjek ne treba ostavljati ezan nikada, čak i sam u svojoj kući kad se uči ezan. Gdje god da si, ne ostavlja ezan, uči ezan. Ezan je znači dobro i to su riječi teuhida, suština islama je sadržano ezan. Dalje, treća stvar koja čovjek uvodi u džennet jeste gradnja džamije. Gradnja džamije. Došlo je u hadisu koga bilježe Buharija i Muslim od Osmana radijallahu ta'ala anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Men bena lillahi mesjiden, bena Allahu lehu bejten fil dženne." Ko sagradi Allahu džamiju, Allah će njemu sagraditi kuću u džennetu. Ti Allahu kuću na zemlji, on tebi kuću u džennetu. Došlo je u hadisu ovome koga bilježi imam Ibn Mađe od Džabira i bilježi ga imam Ahmed od Ibn Abbasa, i hadis je vjerodostojan, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Men bena lillahi mesjiden, walau kamafhasi qatatil libaydha, bena Allahu lahu baydan fil dženne." Ko napravi Allahu kuću, misli se na džamiju, taman koliko čapljino gnjezdo za njena jaja, kaže Allah će njemu napraviti kuću u džennetu. Koliko god da bilo to malo i koliko god da bilo mizerno u tvojim očima, Allah će tebi zbog toga napraviti kuću u džennetu. Pa pogledajte kako uzvišeni Allah za prolaznu kuću tebi pravi tebi znači vječnu. Četvrta stvar koja će uvoditi ljude u džennet jeste da čovjek ne traži, braćo, ništa od ljudi. Došlo je u hadisu koga bilježi imam Ahmed i drugi od Seubana radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Ko će mi, kaže, garantovati da neće nikog ništa tražiti od ljudi, kaže, ja njemu garantujem džennet." Ništa. Sjediš li tako: "Ženo, donesi mi čašu vode, kćerki, daj mi ručnik malom, donesi mi daljinski peto." Ustaneš, sam sebe poslužiš. Imaš noge, imaš ruke, sam sebe poslužiš. Jel u redu? Znači, niko ti nije sluga u kući. Ti sam sebe služi. Ko bude, ovo je ovako, ovo je braće uputa poslanika sa osam. Ko bude drugačije radio, to je njegova stvar. Ali ko želi, kaže, ko mi obeća da neće ništa tražiti od ljudi, uće, pa kaže Seuban, ja, Allahu poslaniče. Pa kaže se da nakon toga ništa nije tražio od ljudi. Ebu Zer, ništa nije tražio od ljudi. Kaže poslanik, ko mi obeća da neće tražiti ništa od ljudi, ja mu obećam džennet. I čak je došao jednom hadisu od Ebu Zera, koga bilježi imam Ahmed, kaže: "Pa čak ni bić da ti ispadne,
a ti na devi, nego siđeš sam i uzmeš ga. Bić jašeš i spao ti, neko je tu pored, lakše mu je da to doda. Ne, nego ti sam siđeš, uzmeš i ideš dalje. Od stvari koje čovjeka uvode šta? U džennet. Dalje, koja je? Peta. Je li peta? Peta stvar koja čovjeka uvode u džennet jeste da kaže kada ustane ujutru. Došlo je kod imama Tabarani u njegovom velikom muadžemu sa vjerodostojnim lancem prenosilaca jednog ashaba koji se zove El Munzir. Tako se zvao. Radijallahu anhu. Da je rekao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ko kaže men qale idha asbaha raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi muhammedin nabiyyan fa ana az-za'im. Kaže ko kaže kada ustane ujutru zadovoljan sam Allahom gospodarom i islamom vjerom i Muhammedom vjerovjesnikom, kaže ja sam mu za'im, ja sam mu garant. La akhidhu bi yadihi hatta udkhilahu al-janna, kaže uzet ću ga za ruku i uvest ću ga u džennet. Ujutru ustane, što trebaš kazati? Raditu billahi rabben, wa bil islami dinan, wa bi muhammedin nabijen. Istu dovu koja se govori kada? Nakon? Ha? Tačno. I nakon ezana. I nakon ezana se ista dova kaže. Pet stvari se kaže nakon ezana, između tih pet stvari je ova. Raditu billahi rabben, wa bil islami dinan, wa bi muhammedin sallam nabijen, wa rasulen. Znači, ko kaže ove stvari svako jutro kada ustane, to mu je garant da uđe u džennet. Pogledajte kako imamo jednostavne stvari koje čovjek može činiti i kako čovjek sam sebi čini nasilje kada, znači, ne izgovara te stvari. Odnosno, ne praktikuje te zikrove i kolike samo nagrade ili može izgubiti. Isto tako, o stvari koje uđe čovjeka u džennet, jeste da čovjek dovi tri puta. Ovo je šesta stvar. Došao hadisu Enesa, koga bilježi imam Ibn Mađe, imam Ebu Davud, Nesai i drugi, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko bude tri puta kazao, Allahu dragi, sačuvaj me vatre, Allah će ga sačuvati vatre. Kaže vatra, džehennem kaže, Allahu dragi, kaže, sačuvaj ga mene. A ko bude tri puta dovio da mu Allah, da ga uvede u džennet, da kaže, Allahu podarim, Allahu uvedi me u džennet, Allah tri puta to ponovi, kaže džennet, Allahu dragi, uvedi ga u džennet. Od stvari, znači, koje je čovjeka šta? Uvode u džennet. Sedma stvar, da čovjek bude, braćo, pravedan. Da bude pravedan u svemu. Došlo je u hadisu, koga bilježi ima Muslim, od Abdullaha ibn Amra ibn Lasa, radijallahu anhuma, da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao, inna lil muqsitina inda Allahi menabire min nur, a jemir ar-Rahman, alladine ja'diluna fi hukmihim wa ahlihim ma wallu. Kaže, pravedni ljudi će imati posebne mimbere od svjetlosti s desne Allahove strane, koji budu pravedni kada budu sudili ljudima i pravedni u svojim porodicama i pravedni onima koji su im počinjeni. Pravednost. Da čovjek bude pravedan u svemu. Za ko ima, ne znam, 10 ljudi odgovoran, kako je došlo u hadisu, 10 ljudi koji je odgovoran za njih, doći će ruke mu ovako previjene uz vrat, kao kod džehennemlija, neće ih moći ispraviti osim ako je bio pravedan prema njima. Samo će ih pravednost moći odriješiti i da se kotariše toga. 10 ljudi. Ko bude imao dvije žene, bude nepravedan prema njima, doći na sudnjem danu, a jedna mu strana pala skroz. Dokaz njemu da je bio šta? Nepravedan. Imam Ed-Dulabi, bilježi u svome dijelu Lkuna, da je Ebu Darda, kada bi došao, poljubio jednu ženu, da bi ošao, poljubio i drugu. Da bude pravedan. A sahabi poslanika, sa nikome nikada nepravdu, u najsitnijim stvarima, nikada nikome nepravdu činili nisu. I kaže, ko bude pravedan u onome, jeli, u onome što bude sudio među ljudima, bude kadija i slično tome, ili budeš bilo kome presudio da budeš pravedan, znači u tome hukmu i u tome sudu. Od stvari koje čovjeka, znači, uvode jeste, jeli, koje čovjeka uvode u džennet. Osmo, da se čovjek strpi ako ga snađe nekakva nedaća. Zabilježi ima Mahmed u svome musnedu od Kurre ibn Ijasa radijallahu anhu da je rekao, bio je čovjek u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve selleme
koji je dolazio kod Allahovog vjerovjesnika, alejhi salatu vesselam, sa malim djetetom. Dolazili su zajedno i svaki dan bi sjedio taj čovjek od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Pa mu je rekao jednoga dana, kaže, primijetio je da nema čovjeka, pa je upitao gdje je, kaže, Allahov poslanik, kaže, umro mu je sin. Umro mu je sin. Pa je poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, sreo ga nakon toga i kaže mu, kaže, zar ne bi, kaže, volio da dođeš na dženecka vrata, gdje god da dođeš, kaže, on stoji i čeka te pred tim vratima. Kaže, Allahov poslanik, je li to za njega ili za sviju, za njega i za sviju, za sve druge. Kome preseli malo dijete. Nagrada kod Allaha za žel velika. Ne treba čovjek, znači, možda neće zaslužiti džennet na drugi način, osim time što mu se desilo nekakvo iskušenje. Kako je rekao poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, u hadisu Ibn Hibana od Ebu Hurajre, kaže, čovjek će na sudnjem danu zaslužiti stepene kod Allaha, nikad ih ne bi dobio svojim djelima, nego ga, kaže, Allah iskušava onim što ne voli, pa dok mu ne dadne takve stepene. Pa čovjek, znači, nema priliku da dobiješ tak, nemaš priliku da ni mogućnost, niti ambicija, niti želje, ni volje i morala da radiš takva djela, da bi zaradio takve stepene, ali te Allah iskušava nečim što ti nije drago dok ne dobiješ takve dereže. Deveto, od stvari koje uvode čovjeka u džennet, jeste, braćo, da ostavi raspravu, laž i da poboljša svoj ahlak. Hadis o tome zabilježi imam Ebu Davud i njegovim putem ga, istim lancem ga bilježi imam Al-Bejhaqi u svome sunenu, od Ebu Umame, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko mi garantuje ili ko ostavi raspravu, ja mu, kaže, garantujem jedan džennetski predio, mjesto u džennetskom predijelu. Kaže, ko ostavi laž, taman u šali, garantujem mu u srednjem dijelu dženneta mjesto. A kaže, ko poboljša svoj ahlak, kaže, garantuje mu mjesto u najvećim predjelima dženneta. Lijep ahlak. Lijep ahlak je odlika muslimana. Musliman nije taj koji je koji ljude proklinje, koji ljude grdi, koji na ljude nasrće, na njihovu čast. Ne, musliman je čovjek koji oprašta ljudima. I vi znate da je poslanik, kad su došli ljudi, ima kod muslima hadis, da su došli ljudi i kažu, Allahu poslanici, kada ćeš doviti protiv ovih mušrika? Vidi što nam rade. Dovi protiv njih, kaže, lem uba'ath la'anan, o innama bu'istu rahmetan, kaže, ja nisam poslan da proklinjem, nego sam poslan kao milost ljudima. I mušricima, gdje i mušricima je poslan kao milost, svima. Pa je to svojstvo mu'mina, to je uputa poslanika, sa osvijem da čovjek bude blag, prema, da svoj ahlak promijeni. Jer je, braćo, čovjekov ahlak, to je sastavni dio njegove vjere. Ljudi neće ulaziti u vjeru nego preko lijepog ahlaka. Ljude ne zanima koliko ti ibadeštiš po noći, niti koliko imetka imaš, niti kakav si ti vjernik, ni koliko si puta obavio hadž, njega zanima kako se ti ophodiš prema njemu, je li tako? Mene zanima da li moj komšija cijelo večer klanja ili gleda televizor. Koliko me zanima kako se ophodi prema meni, kao šta? Prema komšiji. A i njega isto tako. Taj tvoj ibadet, to je vezano za tebe. Ali tvoj odnos prema meni mora biti korektan, a to se tiče ahlaka čovjekovog. I zato je rekao poslanik, najbolji su vjernici oni koji imaju najljepši ahlak. I kaže poslanik, u ovome hadisu, ko ostavi laž, taman u šali. Znači da čovjek ne laže ni u šali. Jer u laži nema dobra. I kaže, ko ostavi raspravu, taman bio u pravu. Kada se ovdje spomene rasprava ko je u pravu, taman bio u pravu, ne misli se na raspravu koja je utemeljena u šarijatu u smislu rasprave po nekom pitanju, da svako iznese svoje argumente, da dokaže, ne, to je legitimno. Misli se o raspravi koja je, što mi kažemo, presipanje iz šupljeg u prazno i nikakve na kraju korist nema, samo se ljudi posvađaju, raziđu se i prekinu svoje odnose. To je cilj. Jer su učenjaci raspravljali kroz generacije, rasprava je znači bilo i tome nikada neće biti kraja. Raspravljali su najveći, imam Šafija, raspravljao sa Ebu Ubejdom, El Kasmom i Bruselamom. Raspravljali su oko pitanja kar koji je spomenut u Kur'anu. Vol mutallakatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Žene koje su razvedene čekaju tri kar'a.
Šta su tri kar'a? Jesu li to tri čista perioda, da je to priček? Ili su to tri čiste mjesečnice, hajza? Šta je? Ulema se razišla. Imam Šafija govorio, kaže, to su tri mjesečnice, tri hajza. Dok je Ebu Ubejde, el-Kasim ibn Selam, govorio, kaže, to su tri čista perioda. A imam Šafija je umro 204. hidžreske godine, a Ebu Ubejde je umro 224. 20 godina posle njega. Pa su raspravili o tom pitanju. Pa ima Šafija, kaže, hajz, ovaj kaže šta? Čisti period. Hajmo svako da iznese svoje argumente. Šafija došao, Kur'an, sunnet, arapski jezik, pjesništvo, poezija, korištenje uleme, znači tim riječima, sve što je mogao dokazati da je to ovaj hajz, dokazao je. Dođe Ebu Ubejde, iznese svoje argumente. Kur'an, hadis, pjesništvo, poezija, primjeri iz arapskog jezika, sve da je to čisti period. Završila rasprava, svako kazao svoje. Kaže, imam Šafija, Ebu Ubejde. Slušaj, kaže. Ti si, kaže, iznio argumente da je to čisti period. I kaže, ja gledajući tvoje argumente i razmišljajući o njima, kaže, vidim da si ti u pravu, da sam ja u krivu. I prihvatam, kaže, tvoje mišljenje. Kad je to rekao, na to će njemu Ebu Ubejde, kaže, slušaj, kaže, ti, kaže, sve što si rekao, potkrepljujući svoje mišljenje, kaže, to je ispravno. I ja, kaže, prihvatam tvoje mišljenje. Pa su se zamijenili za mišljenje. Pa nakon toga imam Šafija, kaže, da je kar čisti period, a Ebu Ubejde el-Kasim ibn Selam kaže da je to hajz. I, rahimehullah, Allahu alem, da je ispravnije i da je bliže, da bi to bilo ono prvotno mišljenje imama Šafija, da je to hajz. Ali u nama se razišla, nije bitno, to je fiksko pitanje. Ali hoćemo kada su raspravljali i kada je došao da raspravlja, kako je došao? Čistim nijetom ili nekakvim drugim? A došao čistim nijetom da dođe do istine. I zato imam Šafija govorio, kaže, nikada nisam ni sa kim raspravljao, a kaže da nisam molio Allaha da pokaže istinu, kaže, na njegovom jeziku. Pogledajte, koliko imam Šafija bio šta? Iskren. Dolazi na raspravu i nije rekao, želim ja da pokažem da sam ja. I zato koje god raspravi imamu Šafiju, morao je kleknuti ispred njega. Nije mogao ostati nogama nikako. Mora reći, jeste u pravu si. To je bio imam Šafija. Mi da krenemo na raspravu u jednu džamiju dole u salu, javna rasprava pred 1000 ljudi, idemo, noć prije toga možda nisam ne bi spavao, na seždama dobio, Allahu dragi, sutra ga ponizi, pokaži moć svoju time što ćeš ga poniziti, osramoti ga pred cijelim gradom. Allahu, imam Šafija kaže, molio sam Allaha, kaže, da uvijek pokaže istinu na jeziku moga, šta? Neistomišljenika. I zato uzvišen je Allah zbog te skromnosti, uvijek je pokazio jeziku na njegovom, istinu na njegovom jeziku, osim u rijetkim situacijama. Rahimahullahu ta'ala. To je naša ulema. Pa je o stvari koje ude u džennet, šta? Da čovjek ostavi raspravu kad je u pravu, kažemo raspravu koja? Koja ne koristi? Raspravljamo samo da bi raspravljali, to nema koristi. I laž taman u šali i da čovjek popravi svoj ahlak. Deseta stvar koja čovjeka uvodi u džennet jeste vrijednost ibadeta. Vrijednost ibadeta. Došlo je u hadisu kod imama Ahmeda i kod Ibnu Hibbana i kod Ibnu Mađe od Ebu Hurere da je poslanik sa osrame rekao, bila su dva čovjeka u vrijeme poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, koji su primili islam u isto vrijeme. Primili su islam u isto vrijeme. Pa je jedan preselio u džihadu kao šehid, a drugi je ostao da živi nakon njega godinu dana. Pa je Talha ibn Ubejdillah vidio u snu jednog i drugog. Nakon što ovaj umro drugi, nakon godinu dana, vidio je, pa je vidio da ovaj drugi što nije poginuo kao šehid, da je dobio puno veće deređe u džennetu od šehida. Pa došao poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, i upitao ga, kaže, Allahov poslaniče, kako to, ovaj šehid, ovaj nije šehid i ovaj dobio veće deređe. Pa kaže poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, zar nije nakon njega postio jedan Ramazan? Kaže, jeste, Allahov poslaniče. I zar nije, kaže, nakon njega klanjao toliko i toliko hiljada rekjata? Kaže, jeste Allahov poslanič? Kaže, između njih dvojice je kao između nebesa i zemlje. Šehid. Ovim ne smije niko shvatiti da je ovo
degradacija stepena šehida. Ovaj hadis govori o vrijednosti čega? Ibadeta, baš tako. A ako govorimo o vrijednosti šehadeta, o tome ima hadisa koji zna što je drugo. Ali znači ovo je vrijednost ibadeta koja, je li tako? Jer je čovjek, braćo, stvoren tim ciljem. Stvoren je da se pokori Allahu i da ovaj uradi ono što je uzvišen Allah traži od njega u smislu naredbi i zabrana. Pa su to stvari koje vode čovjeka u džennet. I brojne su druge stvari, braćo, koje čovjeka vode u džennet, koje su islamski učenjaci spominjali u svojim knjigama. Ima hadis, recimo, kod imama Tirmizije i kod imama Ibn Mađe i drugi, da je od Seubana, radijallahu anhu, da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao, ko umre, a čisto tri stvari, ući u džennet. Ko umre, a čisto od duga, od prevare i od kibura. Dug, prevara i kibur, ući u džennet. I brojne druge stvari, znači, koje se navode islamski učenjaci, to je nemoguće, znači, pobrojati, jeli, u jednom predavanju djela koja ljude uvode u džennet. Ali je cilj ovdje da kažemo, draga moje braće i poštovane sestre, znači da trebamo raditi za džennet. Ne trebamo se osloniti na kakvim iluzijama živjeti, u maštama i u nadama da će to sve biti u redu. Biće u redu ako ti budeš, ako daš maksimum od sebe. I što više daš od sebe, ovaj, nada je veća i mogućnost je veća. Ali nadati se sam, to nije ispravno. Nada bez rada, takva nada ne vrijedi. Inna alladhina amanu wal ladhina hajaru wa jahadu fi sabilillahi ulaika yarjuna rahmatallah. Oni koji vjeruju i koji hidžru učine i koji se bore na Allahovom putu, oni se nadaju. Šta rade oni prije toga, prije nade? Djela, vjerovanje, hidžra, džihad, znači on radi i nada se. A samo nada, noga preko noge i ruku pod glavu i nadati se, to nije nada koja je ispravna. Ta nada neće uroditi plodom. Kao što se veliki broj ljudi nada i živi u nekakvim dugim i velikim nadama, ne. Čovjek mora raditi, mora se truditi. A svakome su vrata otvorena. Nikada nije bilo kao danas. Nikada u ljepšim vremenima nismo živjeli od... Allah zna od kad unazad vremena komunizma i slično tome. Mogućnosti da čovjek čini dobra djela, da se pouči svoje vjere, da dolazi na predavanje, da se druži sa vjernicima, da uči Kur'an, mogućnosti ispred nas otvorene, nemamo pred Allahom opravdanja, ni opravdanje koje liči pa u kojoj mreži. Ni tako jako nemamo opravdanje. Sve ispred nas. Znači, stvar se vraća na nas i da se mi moramo, znači, popraviti i nakon toga, ako Bog da, Allahovu milost zaslužiti. Vjerujte, meni je neprijatno ovako pričati. Vidim vas dole, ovi su nam se sigurno ovaj, izmorili dole stojeći, vi ste se ovdje svi stjesnuli. Molim Allah, te barake od tala, da bude korist onome što smo kazali i da nas okupi ovako u džennetu i ja se ovaj izvinjavam ako sam oduljio s ovim mojim govorom. Allahu te'ala, salallahu ala nabina Muhammed, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.